Mešetari iz bošnjačkog naroda tražili su na milionski iznos da bi dostavili spisak od 437 lica bošnjačke nacionalnosti koji su živi, a upisani su u memorialnom centru Potočari kao navodne žrtve, kaže predsjednik Milorad Dodik. Pozdravlja namjere nadležnih pravosudnih organa da pokrenu istragu o tim manipulacijama. Okružno tužilaštvo u Bijeljini najavilo je formiranje predmeta nakon medijskih napisa o živim osobama koje su u bazi CIPS-a, a vode se kao ubijeni u proteklom ratu u Srebrenici. Bošnjački narativ dijela međunarodne zajednice o srebreničkom genocidu ozbiljno je uzdrman podacima o živim bošnjačkim žrtvama. Informacija da su imena 87 lica uklesana na zidu memorialnog centra u Potočarima, a evidentirana su u bazi CIPS-a kao živi, bit će predmet istrage Bijeljinskog tužilaštva. Bilo je krajnje vrijeme da neko reaguje, kaže predsjednik Srpske. Postavlja se pitanje koliko je oni koji ne žive u Bosni i Hercegovini nisu korisnici CIPS-a Bosni i Hercegovina, žive recimo u Njemačkoj, Kanadi, Australiji ili na nekim drugim mjestima, a živi se ovode se tamo na onim pločama. Pa znači da tamo stoji na nadgrobnom ploči stoji ime šofera, opštinskog šofera koji je živ. Eto, samo to je dovoljno, samo jedno ime. A kamo da se kaže 87 imena. Branimir Kojić uporno iznosi manipulacije u vezi broja ukopanih u, kako kaže, vojničkom groblju u Potočari. Među upisanim žrtvama su pripadnici takozvane armije Republike BiH stradali tokom cijelog rata u Srebrenici. Poput oca aktualnog direktora memorialnog centra, koji je sahranjen kao žrtva iz jula 95. a poginuo je 92. godine. Zbog toga je dobio krivičnu prijavu od Emira Suljagića. Moj otac je ubijen na svom ognjištu, a njegov je ubijen u napadu na srpsko selo i sada njemu to smeta što smo ga demaskirali o tome da je sahranjen kao žrtva nekakvog genocida, smetam o tome što svakim danom iznosimo istine i na ovaj način pokušava da me ućutka. Ja moram odmah ovom prilikom kažem da me neće ućutkati. Istraga okružnog tužilaštva Bijeljina tek treba da utvrdi tačan broj živih ljudi koji se i danas vode kao ubijeni u Potočarima. Pitanje je koliko će to promijeniti ocjenu događaja u Srebrenici, ali svakako govori o moralnom kredibilitetu autora tog spiska. Mi raspolažemo činjenicom da se radi o 400 imena živih ljudi. Neki su među vremenu umrli, ali imamo evidenciju od njih. Pa muslimanski mešetari koji to su i dostavili nama su tražili ozbiljan novac da nam saopšte sudbinu svakog stradalog. Tražili su milionski iznos da nam dostave spisak od 437 živih ljudi na pločama. Ne samo to, još više ima imena ljudi koji su dva puta upisani u spisak umrlih. Pa recimo Hodžić Ređo, pa onda ponovo upisan spisak, ali sada kao Hodžić Ređep, jer zavisi od toga ko je davao podatke o nestaloj ili umrloj osobi. Taj broj je značajno veći od ovog podatka. Na manipulacije sa evidencijama nestalih Bošnjaka u Podrinju ukazivali smo ranije. Primjer radi, Durić Rasim iz Vlasenice, prema prijavi Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, nestao je 15. avgusta 1992. godine, dok se u bazi podataka Međunarodne organizacije ICMP vodi da je nestao 11. jula 1995.